U Bokojeviću je danas otvoreno spomen obilježje izgrađeno u znak sjećanja na šehide poginule borce koji su izgubili život tokom agresije na našu zemlju u periodu od 1992. do 1995. godine. Okupljenima na ovoj svečanosti obratili su se predstavnici Savjeta mjesne zajednice Bokojevići, članovi organizacionog odbora za izgradnju spomen obilježja, koji su se između ostalog zahvalili svim donatorima i ljudima koji su pomogli da se ovaj projekat uspješno privede kraju. Bol Bule Poljić, koja je izgubila muža tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, ni dan danas ne jenjava. Čekala se 25 godina, puno mi to znači. Teško mi je, nisu mi djeca tu, daleko su. Izgubila sam sve kroz ovi rat, kroz ovi život. Teško je, ali šta ću pomiri se, moram, ali mi je žao na Bokojević, na sve. Moramo reći, dugo vremena je prošlo od završetka rata od 95. i taj nijet, odnosno namjera je bila od početka da se krene u izgradnju jednog ovakvog objekta. Međutim, evo, što kažu, možda je ovo jedan od najljepših objekata na području našeg kantona, možda i šire, pa to nam je nekako satisfakcija i možemo kazati da smo zadovoljni, pa neke to i posle 25 godina od završetka rata. Spomen obilježje na kome su uklesana imena šest šehida svečano su otvorila njihova djeca. Polaganjem cvijeća i učenjem fatihe još jednom je odata počast najhrabrijim sinovima Bosne i Hercegovine. Na skupu su govorili zvaničnici sa federalnog, kantonalnog te lokalnog nivoa. Iako se dugo čekalo na njegovu izgradnju, spomen obilježje dokaz je da najhrabriji sinovi Bosne i Hercegovine i njihova djela i žrtva nisu zaboravljeni. Na ovaj način se sjetimo najboljih sinova ove države koji su za odbranu zemlje dali svoj život. Ova mjesna zajednica je dala šest svojih najboljih sinova. Vlada Tuzlanskog kantona je putem resornog ministarstva pomogla izgradnju ovog spomen obilježja sa 9500 konvertibilnih maraka. I ova spomen obilježja su prije svega nama kao opomena, mlađim generacijama našim, da služe kao opomena, jer na ovim prostorima svako 30-40 godina proklija to zlo fašizma i zbog toga je važno, evo, da opominjemo mlađe generacije ovakvim projektima. Na našu domovinu je izvršena brutalna agresija. Mi nismo željeli rat, ali evo, izvršena je brutalna agresija. Agresor je krenuo da uništi sve, da pobije, da siluje, da poruši bogomolje i tako dalje. Najbolji sinovi Bosne i Hercegovine su stali u odbranu, a oni, dakle, među tim najboljim, opet najbolji su oni koji su dali svoje živote, naši šehidi, poginuli borci. Ministar Bukvarević napominje da je trajna obaveza svih da pamte šehide i poginule borce, da ih se sjećaju i odaju dužno poštovanje, jer su ona vječiti podsjetnici stradanja u Bosni i Hercegovini.